Bošnjačko nacionalno vijeće održalo je svečanu sednicu povodom obeležavanja 20. novembra Dana Sandžaka. Sednici su prisustvovali narodni poslanici u Republičkom parlamentu, predstavnici izvršnog odbora vijeća, jedan deo većnika, ali i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, kao i predstavnici opština Tutin i Sjenica. Tokom sjednice predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin istakao je da su u Sandžaku vijekovima u harmoniji živjeli Crnogorci, Bošnjaci, Srbi i Albanci. On je kritikovao lošu nacionalnu strukturu u sudstvu i pozvao građane da, kako je rekao, zamrznu sporove dok se ta struktura u sudstvu ne promijeni. Ali je i osudio i odsustvo države i nepoštovanje zakona kada je u pitanju divlja gradnja, rekavši da je Bošnjačko nacionalno vijeće do sada pokretalo inicijative, ali da će od sada preuzimati mjere. I mi ćemo, nadam se, da, kao što smo radili do sad, kroz vladavinu prava, kroz borbu za pravnu državu, za jednakost pred zakonom, da se izborimo za sve ovo. Ne treba da nas obeshrabi jedna stvar koju sam ja preživljavao i kao na svim mojim poslovima do sad i ono što čuli prije dva dana, kada je predsjednik ove vlade, koji naziva ovo srpsko sudstvo i srpsko tužilaštvo i srpsku policiju, koja je zvanično sa javnog mesta, pred medijima, u Novom Sadu, 18. ovog mjeseca, vrlo glasno, jasno i nedvosmisleno dao usmenu instrukciju i tužilaštvima, i policiji, i sudstvu, kako da ne preduzimaju nikakve mere da spriječe divlju gradnju u Novom Pazaru i kako da zaštiti svog koalicionog partnera, bivšeg muftija. Svečana sjednica vijeća protekla je u znaku podsjećanja na okolnosti tokom formiranja Zemaljskog antifašističkog vijeća Sandžaka, čija je osnivačka skupština održana 20. novembra 1943. godine u Pljevljima.